Pozdravljam sve ljude koji preko interneta prate ovaj program. Takvi ljudi će biti sve više i više. Neki su iz Amerike, neki trenutno iz Bosne, koliko vidim. I eto ga, Daco, vi ste na redu. Ja se zahvaljujem Vladi. Hvala lepo. Dobroveče i od mene. Ja sam Dragana Žurka. Pre svega zadovoljni korisnik ovih proizvoda, menadžer iz Kragujevca i doživotni korisnik ovih proizvoda. Ja ću večeras na jedan drugačiji način malo govoriti o ovim proizvodima, jer apsolutno pratim, imam preko 50 lekara sa kojima kontaktiram, komuniciram i pratimo sve rezultate. Tako da više ću se bazirati na taj deo šta radi u organizmu, prema dokumentaciji, prema dijagnozi, stanju organizma, šta to radi u organizmu. Pa evo, napravit ću jedan mali uvod. Osnovica zdravlja je ćelija, svi znamo da smo potekli od jedne ćelije. Odrastao čovjek ima preko 75 trilijona ćelija u organizmu. Kako sve te ćelije nahraniti, kako da mi dobro funkcionišemo, da budemo usaglašeni sami sa sobom, sa okruženjem i da damo doprinos i u svojoj porodici i okruženju tamo gdje radimo i funkcionišemo. Vrlo je bitan jedan pristup što je mene oduševilo u startu kada sam uopšte razmišljala o alternativnoj medicini i uopšte nama kao ljudima koji funkcionišu u sklopu univerzuma. Čovjek je jedan veliki sistem, sastavljen više manjih sistema, kardiovaskularni, nervni, sistem organa za varenje, sistem organa za disanje, koža, rekla sam koštano-zglobni sistem i tako dalje, da ne nabrajam. Da bi svi ovi sistemi u organizmu dobro funkcionisali, da bi mi kao organizam dobro funkcionisali u svom okruženju, svi sistemi moraju da budu usaglašeni jedan sa drugim. Da bi sistem bio usaglašen, moraju sve ćelije da budu dobro očišćene, to je detoksikovane, jer osnovica zdravlja je ćelija, zdrava ćelija znači zdrav organ znači zdrav sistem. Ja ću sad govoriti o sistemu organa za varenje, hormonalnom sistemu, ta veza je jako bitna, kako to rade žlezde naše, sistem žlezde sa unutrašnjim lučenjem, a sve proističe od unosa hrane koju mi svakodnevno unosimo. Svakodnevnim unosom hrane, a znamo da je hrana puna zagađivača, neću govoriti o zagađivačima, od radijacije, od pesticida, herbicida, zagađivača iz vazduha i vode itd. Sve to oštećuje sluzokožu želuca, sluzokožu tankog debelog creva. I šta se događa počeo sistem organa za varenje? Oštećena sluzokoža želuca dovodi do kisele sredine. Kisela sredina, nažalost, je baza za sve bolesti i sve kreće maltene iz želuca. Vrlo je bitno prebaciti kiselu sredinu u baznu sredinu. Kako? Pićemo žutu aloju, pićemo čaj, probiotik. O svojstvima aloje neću, govori je Vlada divno i iscrpno. Samo u sve to, kada smo dobro detoksikovali svaku našu ćeliju, to je izbacili sve otrove, vrlo je bitno da zasejemo ove dobre korisne bakterije. Sva ta hemija koja je uneta u organizam oštećuje, znači, rekla sam sluzokožu tankog debelog creva, ali uništava i dobre bakterije. Ostale su loše bakterije i kreće loš metabolizam. Zato je jako bitno dodati u sve to probiotik. Naš probiotik ima 6 biliona korisnih bakterija. Prva kapsula, četvorostruko kapsulira. Prva kapsula se otvara u želucu, druga u tankom crevu, sljedeće je u debelom crevu. Zasećemo 6 biliona korisnih saportnih bakterija, ali sad sve to moramo hraniti i ishranjivati da bismo hranili sve druge vitalne organe. Kad to odradimo u sistemu organa za varenje, sljedeći korak jeste šta se događa u mikrokapilarima u crevnim vesicama. Upravo, ako smo dali hemiju, dodali, uneli sa hranom, to će se naći u mikrokapilarima. Mikrokapilari, to je crvena krvna zrnca, da bi se pravilno nahranila, treba uneti u velikoj količini vitamin C koji učestvuje od preko 1300 biohemijskih procesa u našem organizmu, to je u našim ćelijama. Vitamin C, B12 sa folnom kiselinom i čist prirodni klorofil. Nažalost, u našoj ishrani mnogo malo ima klorofila, a naša kompanija je spakovala u jednoj tabletici otprilike 3 kg čistog prirodnog klorofila. Bez klorofila ne možemo izgraditi crvena krvna zrnca. Znači vitamin C, B12 sa folnom kiselinom i čist prirodni klorofil. Kad napunimo crvena krvna zrnca, i to je glavni problem u zvaničnoj medicini, vrlo malo ima laboratorija koje nam mogu dati izveštaj koliko su oštećena crvena krvna zrnca. Mi imamo rezultat hemoglobina,
Kaže 145, 138 i tako dalje. Osoba sva srećna pa je meni dobar hemoglobin, a vidite belu boju kože. Šta to govori? Pojedena crvena krvna zrnca, ne znamo čega, ali uglavnom od svih ovih zagađivača, o čemu mi to sada govorimo. I jako je bitno pravilno, znači nahraniti crvena krvna zrnca, očistiti pre svega krvne sudove, prvo centralne krvne sudove i to ćemo uraditi sa našim Artixom. Artixi, evo ga. Artixi, to su nezasićene masne kiseline. Jako je bitan sljedeći odnos u našim krvnim sudovima, omega-3, omega-6 i omega-9. Američka studija gdje je američki kardiohirurg objavio na 5000 pacijenata kaže da sve bolesti, svi problemi nastaju u stvari iz upalnog procesa iz krvnih sudova. Kako to eliminisati i kako izbalansirati i pravilno nahraniti crvena krvna zrnca. Upravo omega-3, omega-9 nezasićenim masnim kiselinama anulirat ćemo omega-6 nezasićene masne kiseline koje su proizvod u najvećem delu ulja koje mi svakodnevno koristimo u ishrani. Ulja koje su po velikim tržnim centrima, vjerojatno većina to zna, stvaraju holesterol i trigliceride i to su omega-6 nezasićene masne kiseline i od njih kreću upravo sve bolesti, ti upalni procesi. Crvena krvna zrnca plutaju, udaraju zidove krvnih sudova i dolazi upalni proces se sve više širi. Dalje, sva ova hemija koju smo uneli sa hranom se taloži na nervnim završecima. Ja imam kod sebe i dokumentaciju jedine poliklinike u Beogradu za integrativnu medicinu gdje je baš prikazano da se sva hemija i svi otrovi talože na nervnim završecima i tu su krenuli svi problemi u organizmu. Veliki unos svih tih zagađivača. Znači, vrlo je bitno da očistimo centralne krvne sudove sa Artixom, naravno uz pomoć ovih naših proizvoda od aloje, napitaka, čaja. Uz to treba da nahranimo kardiovaskularni sistem, to ćemo raditi kardiokeltom. To je proizvod koji pored toga što hrani čitav kardiovaskularni sistem, u sebi ima 80 mg koenzima Q10 da dođe do pravilnog pomlađivanja naših ćelija i do deobe naših ćelija. Kada smo to dobro uradili u centralnim krvnim sudovima, tek sljedeći korak jeste čišćenje periferne cirkulacije sa ljinkom, a poslije toga je ishrana nervnih završetaka B12 sa folnom kiselinom. To je čitav jedan lanac od unosa hrane, šta mi to treba da uradimo u organizam i kako pravilno da hranim da izađemo iz problema u kome smo se našli ili u ostalom da uradimo samo preventivno čišćenje, detoksikaciju. Sljedeći korak, o čemu ja najčešće volim da govorim, jeste hormonalni sistem. I tu je najbitnije kako usaglasiti rad žlezda sa unutrašnjim učenjem. Šta čini hormonalni sistem? Hipofiza, epifiza, štitna, paraštitna, dojke, materice, jajnici, nadbubrežna žlezda, pankreas, kod muškaraca prostata. To je opet jedan sistem koji moramo posmatrati kao jedan otvoren sistem. I da bi svaka ta žlezda usaglašeno radila, verovatno da ste prateći rezultate vidjeli, obolila nadbubrežna žlezda, šta se događa? Oboli prostata, evo ga problem sa pankreasom. Ili štitna žlezda, pa evo problem u hipofizi ili dojke. Sve je to apsolutno povezano. Ovo sve govorim iz razloga što apsolutno pratim rezultate, šta se događa u hormonalnom sistemu, od čega proističe i kako da se vrati zdravlje čitavog hormonalnog sistema. Ključna stvar je opet zaključci su sljedeći. Kada je veliki upalni proces u organizmu, kada je mnogo zagađivača, i nažalost moram ovdje da dodam veliku količinu antibiotika primjene iz zvanične medicine. Da se razumijemo, ovo je saradnja ove dve medicine, ali u celom svetu do 10. godine antibiotici se skoro ne uključuju, osim u izuzetnim slučajima, kada konzilium donese odluku za to. U Americi od 12. godine, nažalost u našoj zemlji, bebe izlazi iz porodilišta, krećemo s antibioticima. I tu je kamen spoticanja i od velike količine antibiotika, sama reč kaže antibio, antiprotiv, bio život, tako. Šta se događa? Sada se ne vraćamo na sistem organa za disanje, ostaću mnogo duže. Svi ti antibiotici, to je ta hemija, se pre svega taloži na svim našim ćelijama, uništava našu ćelijsku membranu, ali šta je najveći problem, pošto smo mi najosjetljiviji kod sistema žlezda sa unutrašnjim lučenjem, tu je najveći problem. Ili štitna žlezda, ili je hipofiza, imala sam jako puno slučajeva, problem bol u potiljačnom delu, hipofiza otekla, naslanja se na nervne završetke i polaze problemi. Ili tumori na moždanom stablu, nažalost. Kako saglasiti rad hormonalnog sistema i vratiti
u funkciju ceo sistem železnice sa unutrašnjim lučenjem. Upravo u tom slučaju ćemo koristiti pre svega Vitolize, 2 proizvoda koji su skoro izašli. Ja sam stvarno oduševljena, već drugu put ih koristim, ja i moja ćerka. To je takav proizvod koji će apsolutno usaglasiti rad čitavog hormonalnog sistema, potpuno nahraniti sve žlezde sa unutrašnjim lučenjem i kada sve žlezde dobiju adekvatnu hranu koja je ovdje spakovana, onda možemo očekivati da naš sistem organa za varenje dobro funkcioniše, zato što hormonalni sistem, ako je on usporen, usporava se sistem organa za varenje. Ako sistem žlezde sa unutrašnjim lučenjem dobro funkcioniše, onda cijel organizam dobija drugu brzinu i drugu dimenziju i svi vitalni organi počinju dobro da rade. Znači, od rada žlezde sa unutrašnjim lučenjem apsolutno mnogo toga zavisi, čak po meni, koliko sam ja imala rezultata u mojoj praksi. Najbitnije je pravilan rad žlezde sa unutrašnjim lučenjem. Ali da bi one dobro radile, morate se ići na početak. Od sistema organa za varenje sve kreće. I ovdje moram da pomenem samo ovaj proizvod, koji je za mene stvarno favorit, Argi Plus. To je jedna aminokiselina koja stvara azotoksid, koji je neophodan u širenju periferne cirkulacije. U sebi znači ima sve ono što je neophodno da nahrani i ishrani sve naše ćelije, ali je ključ da naša periferna cirkulacija, to je zidovi krvnih sudova, mogu da dobiju adekvatnu hranu. Tu je kamen spoticanja i zato se većina infarkta i događa u spavanju ili u jutarnjim časovima, baš zato što srce ima svoj zadatak da dopumpa zdravu krv, da hrani perifernu cirkulaciju, ali nažalost zidovi krvnih sudova su neelastični. Tu bih samo da dodam vitamin C, koji je jako bitan u celoj priči. Neću govoriti o razlici između vitamina C, evo ga, ne džinčija, ovaj vitamin C po meni isto jedan od najbitnijih proizvoda. Zašto? Kada su zidovi krvni, kada nemamo vitamina C u organizmu, znamo da mi kao ljudska bića ne stvaramo vitamin C, psi, mačke, stvari i tako dalje, konji znamo kako su izdržljivi, je tako? Stvaraju vitamin C, mi ne stvaramo vitamin C. Ako nemamo vitamina C u organizmu, šta se događa? Naši krvni sudovi, nemamo kolagena, a krvni sudovi postaju neelastični. Na unutrašnjim zidovima krvnih sudova se stvaraju sitne naprsline i tu dolazi do taloženja kolesterola, triglicerida i tako dalje. I eto problema u kardiovaskularnom sistemu. Zato je jako bitno svima preporučati vitamin C, to je apsorbent C, spakovan sa zlobenim mekinjama, koji 24 sata je prisutan u našim ćelijama i učestvuju u preko 1300 biohemijskih procesa. Ne bih više pričala o ovim proizvodima, pošto bih mogla mnogo toga da govorim. Žela bih samo kroz rezultate da neke stvari ću dodati, ono što nisam rekla. Evo jedan